Ruski diplomata je naglasio da je sudbina F-16 nezavidna, kao što i sudbina američkih tenkova Abrams i nemačkih Leoparda. Rusija ima dovoljno vremena da se pripremi i pronađe adekvatan odgovor u slučaju da višenamenski borbeni avioni F-16 budu isporučeni Ukrajini, izjavio je stalni predstavnik Ruske Federacije u Ujedinjenim nacijama Vasilij Nebenzija. Sada kada smo čuli da postoje planovi o isporuci borbenih aviona F-16, imamo dovoljno vremena da se pripremimo i pronađemo adekvatan odgovor ako se takve letelice pojave na nebu iznad Ukrajine, rekao je Nebenzija tokom gostovanja na kanalu Rusija 24. Ruski diplomata je naglasio da je sudbina F-16 nezavidna, kao što je i sudbina američkih tenkova Abrams i nemačkih Leoparda, koji se na redovnom nivou uništavaju na bojnom polju. Podsjećanja radi, Ukrajina bi tokom 2024. godine trebalo da dobije prvu turu aviona F-16, a kao države koje će prve isporučiti svoje letelice američke proizvodnje navode se Danska i Holandija. Međutim, kao što su sami Ukrajinci rekli, postoje određene poteškoće kada je u pitanju održavanje, smeštaj i sakrivanje ovih aviona od ruskih raketnih napada, a prema mišljenju Bele kuće, Kijev nema ni dovoljan broj pilota obučenih za upravljanje ovim vazduhoplovima. Tajna služba Bundeswehra ispituje šta se dogodilo i kako su Rusi došli do snimka presretnutog razgovora dvojice nemačkih oficira o napadu na Krimski most. Razgovori između nemačkih oficira, uključujući i visokog komandanta vazduhoplovnih snaga, o pomoći Kijevu u potencijalnom napadu na Krimski most su stvarni, rekla je portparolka nemačkog ministarstva odbrane za nacionalni javni servis ARD u subotu. Nekoliko vojnih lica Bundeswehra ranije je potvrdilo autentičnost snimka u kojem se čuje da nemački visoki oficiri razrađuju napad na Krimski most, objavio je Welt. Snimak koji su ruski mediji objavili izazvao je paniku u Bundeswehru, gde se raspravlja o tome kako su Rusi pribavili snimak. List Bild je pre toga potvrdio da mnogo toga na snimku ukazuje na njegovu autentičnost. Spiegel piše jutros da tajna služba Bundeswehra ispituje šta se dogodilo. Mediji u Berlinu pišu da su nemački vojni zvaničnici bili neoprezni prilikom dogovaranja, da su koristili platformu Webe koju je lako presresti i špijunirati. Problem za Nemačku je što ovu platformu koriste i Bundeswehr i Ministarstvo odbrane, pa u Berlinu vlada panika kakvi bi još razgovori mogli da procure u javnost. Sada je ključno pitanje da li ruske vlasti mogu da dobiju još internih komunikacija. Bio bi to debakl, piše Spiegel. Ministarstvo odbrane Nemačke odbilo je da prokomentariše snimak nemačkih vojnih lica koja otvoreno razgovaraju o napadu raketama Taurus na Krimski most koji spaja poluostrvo Krim sa krasnodarskim krajem Ruske Federacije. Mari-Agnes Strack-Zimmermann, predsjednica odbora za odbranu Bundestaga, izjavila je da nije iznenađenje što se razgovori presreću. Bilo je samo pitanje vremena kada će to postati javno, rekla je ona za nemačke medije i dovela u vezu objavljivanje snimka sa odlukom nemačkog kancelara Olafa Scholza da isporuči Ukrajini rakete Taurus. Interesantno je da Zelenski, uprkos pomoći koju mu pružaju neke od najvećih svetskih kompanija za proizvodnju naoružanja, uključujući američke gigante poput Lockheed Martina i Northrop Grumana, sada želi da pokrene zajedničku proizvodnju sa zemljama čija vojna industrija ili ne postoji ili proizvodi veoma skroman asortiman vojne opreme, tokom regionalnog samita o planu rasta za Zapadni Balkan i ekonomskom približavanju, koji se 28. i 29. februara održao u Tirani, predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski pozvao je lidere balkanskih država da zajedno proizvode naoružanje i organizuju forum odbrambene industrije u Kijevu ili jednoj od balkanskih prestolnica. Ukrajinski predsjednik se zahvalio za dosadašnju političku, humanitarnu i vojnu podršku koju su mu pružile pojedine države Zapadnog Balkana i Moldavija, te naglasio da, iako u Ukrajini posluje 500 odbrambenih kompanija, to nije dovoljno da se pobedi Vladimir Putin. Interesantno je da Zelenski, uprkos pomoći koju mu pružaju neke od najvećih svetskih kompanija za proizvodnju naoružanja i vojne opreme, uključujući američke gigante poput Lockheed Martina i Northrop Grumana, sada želi da pokrene zajedničku proizvodnju sa zemljama čija vojna industrija, osim naravno Srbije, ili ne postoji ili proizvodi veoma skroman asortiman vojne opreme, Albanija i Hrvatska. Sve što Ukrajini nije neophodno, država domaćin samita ima vojnu industriju sa veoma malim kapacitetima, pa tako njenu okosnicu čini preduzeće Meico, Military Export Import Company, minus zaduženo za upravljanje.
preostalim zalihama vojne opreme nasljeđene iz perioda saradnje sa Sovjetskim savezom i kasnije prodaju viška naoružanja drugim državama radi ostvarivanja prihoda za albansku državu. Ukrajina tvrdi da nije tačno da su ruske snage ušle u selo Berdići u Donjeckoj oblasti. Moskva potvrđuje da je ruska vojska ušla u selo Robotine u regionu u Zaporožja. Portparol State Departmenta Matthew Miller kaže da Sjedinjene Američke Države nemaju naznaka da se Rusija sprema da upotrebi nuklearno oružje. U ruskom bombardovanju Kupjanska poginule su 4 osobe, među kojima i 6-godišnja devojčica. Oružane snage Ukrajine saopštile su da je ruska vojska proširila napade na još 5 sela u okolini Avdejevke. Ministarstvo odbrane Rusije navodi da je njihova vojska u toj oblasti osvojila selo Petrovsko i zauzela povoljnije položaje. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski učestvovao je u Tirani na samitu Jugoistočna Evropa, Ukrajina. Učesnici samita usvojili su zajedničku deklaraciju u kojoj se izražava podrška nezavisnosti, suverenitetu i teritorijalnom integritetu Ukrajine u njenim međunarodno priznatim granicama od 1991. godine. Spremni smo da ponovo budemo domaćini mirovnih pregovora u Istanbulu, koji su prethodno održani u ovom gradu, poručio je turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan u video minus obraćanju učesnicima samita u Tirani. Istakao je i da Turska podržava mirovni plan Zelenskog u 10 tačaka. Nisu Ujedinjene nacije loša organizacija, povelja sadrži sve principe za osiguravanje fer odnosa u međunarodnoj areni, ali neke države misle da mogu da manipulišu međunarodnim pravom, ocenio je šef ruske diplomatije. Rusija je više puta istakla da je spremna za mirovne pregovore o Ukrajini i da ih nikada nije odbacivala, ali u posljednje vrijeme ozbiljnih predloga nije ni bilo, poručio je ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov na konferenciji za medije nakon diplomatskog foruma u Antaliji. Lavrov je podsjetio na pregovore iz aprila 2022. godine u Istanbulu, kada je, kako je to priznao glavni pregovarač ukrajinske strane Davida Rahamija, sve obustavljeno jer je došao tadašnji britanski premijer i naredio Kijevu da ništa ne potpisuje i da nastavi da se bori. Od tada Rusija nije dobijala ozbiljne predloge za mirovnu inicijativu. Pod ozbiljnim podrazumevam one predloge koji će uzeti u obzir zakonska prava svih uključenih strana, pojasnio je on. Potrebno je obezbediti prava onih koji su se dugi niz godina zaista jedini trudili da ispune minske sporazume, a onda objavili referendum i pripojili se Ruskoj federaciji, i to zato što njihove interese niko nije gledao dok su bili deo Ukrajine, režim Porošenka, a onda režim Zelenskog im je pretio da koriste ruski jezik i u sferi informacija i kulture, ali i u životu. Njihova prava su istrebljivali i fizički su ih likvidirali. To se ni u jednom od dokumenata i ni u jednoj od inicijativa ne spominje, dodao je on. O tome je bilo reči tokom istambulskih pregovora. Dogovoreno je poštovanje njihovih prava, prekid napada na ruski jezik i prekid nacifikacije Ukrajine, podsjetio je šef ruske diplomatije. Možda se upravo to nije dopalo Borisu Johnsonu, dodao je Lavrov. Pa je nastavio, dakle, Rusiji ne nedostaje dobre volje, ali drugoj strani nedostaje. Oni zapravo ne razumeju ono što se dešava, već i dalje žele da pobede Rusiju na bojnom polju. Ukrajinski zvaničnici saopštavaju da su ruske snage tokom noći izvele još jedan napad dronovima na Odesu, kao i da je poginulo 7 osoba. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski traži od saveznika još po sistema. Sa druge strane, službenici FSB-minus, a tvrde da su pronašli eksplozivnu napravu u automobilu koji je pokušavao da uđe na Krim, ruski zvaničnici, također, potvrđuju da se dron srušio na zgradu u Sankt Peterburgu i da nije bilo žrtava. Tokom proteklog dana ukrajinska vojska je zabeležila 73 vojna sukoba sa ruskom vojskom. Povećan je intenzitet artiljerijskog granatiranja u pravcu Avdejevke. Generalštab Ukrajine navodi da je sukoba bilo i na pravcu Limana, Bahmuta i na Novopavlovskom pravcu, dok na Hersonskom pravcu nije bilo sukoba. Međutim, ruske vlasti koje kontrolišu deo ukrajinskog regiona Hersona navode da je došlo do napada dronom na automobil u kojem su stradale 3 osobe. U međuvremenu, ukrajinski predsjednik i holandski premijer potpisali su u Harkovu bilateralni bezbednosni sporazum koji uključuje 2 milijarde evra vojne pomoći Holandije ove godine.